Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je u intervjuu za agenciju TAS da namerava da zadrži nezavisnu politiku kada je reč o neuvođenju antiruskih sankcija, uprkos ogromnom pritisku Zapada. On je naveo da je, kada je počeo sukob u Ukrajini, rekao da ne zna kako će se događaj razvijati i da je na državnom nivou doneta odluka da Srbija osudi sukob kao i svi drugi, ali da je stav Srbije da se ne uvode sankcije Rusiji. Ministar financija Siniša Mali izjavio je danas da će za Expo biti napravljen novi grad u naredne 3 godine, zbog čega se radovi izvode i noću. Mali je rekao da je u toku postavljanje šipova za izgradnju 7 hala. Ambasador Srbije u Sjedinjenim Američkim Državama Marko Đurić izjavio je da su se on i njegov tim tokom mandata trudili svim silama i uz snažnu podršku predsjednika srpskih institucija, države i vlade da izgrade političku infrastrukturu Srbije za naredne generacije u Vašingtonu, ali i da se povežu sa političkom klasom. Korisnici socijalne pomoći na Kosovu i Metohiji, koju isplaćuje država Srbija zbog odluke vlasti u Prištini da zabrani promet i ulazak dinara na Kosovo i Metohiju, danas u ekspoziturama Poštanske štedionice nisu uspeli da podignu pun iznos socijalne pomoći, a u pojedinim srpskim sredinama nisu mogli da podignu ni ograničen iznos, prenosi TV Most. Korisnici socijalne pomoći u Kosovskoj Mitrovici kažu da im je na račune jutros uredno legao novac koji uplaćuje Beograd, ali da su danas mogli da podignu ograničen iznos novca, svega 10.000 dinara socijalne pomoći, zbog manjka dinara na Kosovu i Metohiji. Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović sastao se danas sa zamenikom guvernera za ekonomske poslove i regionalni razvoj iranske provincije Merkezi Hašanom Mirzahanijem, sa kojim je razgovarao o mogućnostima intenziviranja privredne saradnje autonomne pokrajine Vojvodine i te iranske regije. Sagovornici su se saglasili da je interesovanje za saradnju obostrano, a da su poljoprivreda i industrija oblasti u kojima postoje najveći potencijal. U nastavku lokalne teme, Savet za bezbednost saobraćaja opštine Stara Pazova raspisao je javni poziv za podnošenje zahteva za dodelu besplatnih dečijih autosedišta za decu rođenu u periodu april-decembar 2023. godine. Kriterijumi za dodelu autosedišta jesu da je prebivalište jednog roditelja ili staratelja na teritoriji opštine Stara Pazova, ali i da je dete rođeno upravo u periodu od aprila do decembra prethodne godine. Uz zahtev potrebno je priložiti sljedeću dokumentaciju. Dokaz o prebivalištu podnosioca zahteva na teritoriji opštine Stara Pazova, očitana lična karta ili potvrda o prebivalištu, izvod iz matične knjige rođenih deteta, fotokopija. Zahtev i lična karta moraju da glase na isto lice. Za više informacija i obrazac zahteva posetite zgradu opštinske uprave ili sajt opštine starapazova.rs. Javni poziv je otvoren od danas do 20. marta. Sutra promenljivo vreme u istočnim, centralnim i južnim predelima, mestimično sa kratkotrajnom slabom kišom. Vetar slab do umeren, zapadni i severozapadni. Najniža temperatura od minus 1 do 6, a najviša od 10 do 16 stepeni. Pratili ste vesti, hvala na pažnji, prijatan ostatak večeri. Doviđenja.